da objasniš svom potrčku, Jaglesu, da ne može držati u ladici prijedloge za imenovanja najviših zapovjednika koje mu šalje ustavom i zakonom nadležni načelnik glavnog stožera i to stavlja u ladicu, odnosno ne daje na nacionalno vijeće HDZ-a, ali onda mi povremeno baci nekakvu drugu kost preko plota, neko imenovanje u Rusoji, pa nešto u obalnoj straži. To se tako ne radi, gospodo. Dakle, to tako radite u HDZ-u, stranci osuđene za kriminal.